Stigli smo i do naše rubrike, a četvrtkom se, kao što znate, bavimo kulturom i umjetnošću. Tim povodom naša koleginica Milica Šljukić uskoro će nam se uživo pridružiti. Naime, nakon dinamičnog i bogatog ljetnjeg programa, Centar savremene umjetnosti priprema šarenolik i bogat kulturni program za septembar. Kakve izložbe nas očekuju ove jeseni, reći će nam koleginica Šljukić, a ona razgovara sa Anjom Marković, PR-kom Centra savremene umjetnosti. Milice, dobro jutro. Dobro jutro, Ljubice. Tako je. Više informacije o repertoaru reći će nam ispred Centra savremene umjetnosti Anja Marković. Gospođo Marković, dobro jutro. Dobro jutro, hvala što ste ovdje. Šta je to što nas očekuje u septembru? Pa, kao i do sada, publika je navikla da mi imamo jedan bogat program i poslije ovako jedne kraće ljetnje pauze vraćamo se punom pogonu. Tako da će publika tokom septembra moći da pogleda izložbu koja će biti u pripremi i onda sljedeće nedelje utorak otvorena, Duša Jesih, to je slovenačka umjetnica, a izložbu će kurirati moja koleginica Marina Čelebić. Tokom septembra u Perjaničkom domu bit će organizovan program jedne nevladine organizacije umjetničke Škarti Stivta i oni će imati program u Perjaničkom domu. A u galeriji Centar publika će moći da pogleda izložbu Nikole Vukosavljevića, slikara i vajara, profesora iz Beograda. Tako da ih tokom septembra očekuje jedan bogat program koji naravno će se mijenjati i nastavljati do kraja godine. Konkurs se završava 15. septembra. Kakva su vaša očekivanja i da li ima mladih koji će prvi put predstaviti svoje djela? Tako je, mi svake godine organizujemo konkurs, tako da podsjećam umjetnike koji su zainteresovani da svoje prijave pošalju do 15. septembra, da ih samo kratko napomenem šta im je potrebno za konkurs. Znači, kratka biografija, portfolio, opis projekta koji su zamislili i šta im je potrebno od tehničke specifikacije. Tako da nepotpune prijave nećemo prihvatati i napominjem ih da imaju vremena do septembra. Negdje nam je program da Perjanički dom otvaramo za nevladine organizacije, udruženja, umjetnička galerija Botanička bašta, otvorena je nekako za mlađe ljude, za mlađe umjetnike, to podrazumije negdje do 40 godina, tako da odgovorim na vaše pitanje, da svakako se prijavljuju mladi umjetnici, mi ih ohrabrujemo, smatramo da im je negdje da u centru mogu da dobiju neko novo iskustvo o tome kako se radi prvi put samostalna izložba ili grupna, kako to funkcioniše, odnos kustosa umjetnika, tako da ih ohrabrujemo i da svakako naša vrata su uvijek otvorena za mlade umjetnike. Dvorac Petrovića je obično, mislim, to je naš najveći galerijski prostor, tako da on negdje zahtjeva malo veći opus radova, tako da umjetnike napominjem da imaju to u vidu kada se prijavljuju. Galerija Centar je negdje nekako otvorena za sve, prosto ona je onako specifična galerija, puna svjetla, tako da eto, sve mogu da nađu informacije na našem sajtu i da pogledaju galeriju ukoliko nisu upoznati sa njima, kako bi mogli na vrijeme to lijepo da isplaniraju. Ima li noviteta kada je riječ o dužem vremenskom periodu, narednom periodu? Naravno, mi ćemo svakako sva naša četiri izložbena prostora imati jako bogat program koji podrazumijeva izložbe. Naravno, publiku ćemo o tome obavještavati na vrijeme, naravno putem medija i naših društvenih mreža, tako da uvijek mogu biti u toku. Što se tiče toga, mi ćemo imati i neka gostovanja, zapravo izložbe i van Crne Gore, tako da imat ćemo jedan ako baš bogat program, tako da publiku pozivam da prate i da budu u toku sa našim radom. Mislim da će za svakoga biti ponešto interesantno, prosto za svaki umjetnički afinitet neko će se pronaći u tome. Pomenuli ste gostovanje van Crne Gore, pa da li nam sada možete najaviti neka? Tako je, prvo koje nas čeka i zapravo bit će crnogorska likovna umjetnost, presjek neke scene koje radi naša kustoskinja Maja Dedić, koja je jedan nastavak saradnje sa Niškom galerijom Oficirski dom, tako da će već početkom oktobra tamo biti otvorena izložba. A kakva je posjećenost? Da li je neka izložba bila posebno posjećena u nekom prethodnom periodu? Tako, mislim da, pošto centar se trudi da prosto
pošto je savremena crnogorska scena i scena regiona i opšte svita savremena, jako heterogena, to podrazumijeva da se negdje mi trudimo da prosto publici prikažemo sve što možemo i sve različitosti koje danas postoje u savremenoj umjetnosti, tako da prosto svako može da pronađe nešto. Što se tiče posjećenosti, mogu da kažem i mislim da svako ko živi u Podgorici je primijetio da je ove godine bilo možda i najviše turista ikada, tako da smo baš bili srećni što su i stranci mogli da vide šta je to što nudi crnogorska likovna scena. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama. To bi bilo sve od nas za ovo uključenje studio. Evo, hvala ti puno, Milice, na ovom uključenju. Imali smo prilike da čujemo koje su to sve novosti u Centru za savremenu umjetnost. A mi nastavljamo dalje i sada imamo jedno gostovanje.